Akademija za lidere je prestižna, interaktivna i praktična akademija problem obuke i delovanja Saveta Evrope, namenjen prvenstveno lokalnim samoupravama. Akademija organizuje Savet Evrope, Centar za ekspertizu za dobro upravljanje, grad Pirot, Euroregion Nišava i Centralna evropska služba za prekogranične inicijative na Balkanu. Predavači na Akademiji su najistaknutiji međunarodni seminari Saveta Evrope i nakon uspješno završene dve faze, učesnici dobijaju prestižni sertifikat Saveta Evrope. Akademija će se odvijati u dve faze. Prva faza naravno 3 dana u Pirotu, od 3. do 5. juna, a druga faza je planirana za oktobar mjesec u Bugarskoj. Pogranični regioni imaju mnogo mogućnosti saradnje, koja treba da bude dugoročna, a ne da se okonča završetkom projekta ili promjenom ljudi na vlasti. Povezivanje institucija, regionalnih i lokalnih samouprava i institucionalno uređenje je ono što nedostaje pograničnim regionima. Grad Pirot je lider prekogranične saradnje između Srbije i Bugarske. U tome svedoče realizovani brojni projekti čija vrednost premašuje 3 miliona eura. Grad Pirot je od strane Evropske unije prepoznat kao jedan od najboljih partnera u ovom delu Evrope. Također, Euroregion Nišava je jedini aktivni Euroregion u ovom delu Evrope i zahvaljujući istinom radu naših tima, Euroregion Nišava je pokrenuo novu inicijativu za osnivanje nove prekogranične strukture u saradnji sa Sofijskim univerzitetom, koja bi bila institucionalno uređena i na korist pre svega ljudi koji žive u pograničnim regionima Srbije i Bugarske. Koristim priliku da se zahvalim Savetu Evrope i Centralnoevropskoj službi za prekograničnu inicijativu na Balkanu, koji su prepoznali upravo grad Pirot kao mjesto održavanja akademije, a svim učesnicima akademije i gostima želim prijatan boravak u Pirotu i uspešan rad.